dolazak Kur'ana do nas, kažem, velike žrtve nosi i moramo se prema Kur'anu, njegov hak, hak u smislu ne istina, već njegov hak, to jest njegovo pravo spoznati, priznati i uvažavati i vrijediti i tako se prema njemu odnositi, iščitavati ga i davati mu njegovo pravo. Allahu zahvaljivati, prevashodno rekao sam historija u ovom drugom dijelu hudbe ili u drugoj hudbi rekao sam historije zahvalnost. Allahu zahvaljivati zbog ovakve historije i zbog ovakve objave, koja, blagodati koja se uviđa tek kad se pročitaju prijašnje objave koje su iskrivljene, odnosno takozvane svete knjige drugih vjera, koje zaista sadrže mnoge kontradiktornosti i čovjek tek čitajući njih još je uvjereniji koliko je Allah blagodati dao ovome ummetu kad mu je objavio, spustio, dao ovakvu knjigu koja nema nejasnoća, koja nema kontradiktornosti i protivriječnosti, čista od svake laži, od svake greške, matematičke, historijske, logičke i bilo kakve druge. A zanimljivo kad kažem zahvalnost da ajeti koji su počeli riječima šehru Ramadane ledi unzile fihil Kur'an, mjesec Ramadane taj u kojem je objavljen Kur'an, završavaju se dolje وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, da biste bili zahvalni. Dakle, Allah kaže pre toga šehru Ramadane ledi unzile fihil Kur'an, huda li nasi وَبَيِّنَاتِ مِنَ هُدَى وَالْفُرْقَانِ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ, Allah vam želi lahkoću, وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ, a ne želi vam teškoću, وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Dakle, da bi ispunili određeni broj dana i da biste Allahu zahvaljivali, da biste Allaha veličali, وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, i da biste bili zahvalni. Pa počinje se time da je mjesec Ramadana taj u kojem je objavljen Kur'an, a završava se upravo riječima i da biste bili zahvalni. Molim Allaha tebarek ve taala da ostvarimo etakva i da ostvarimo šukr njemu i hamd njemu subhanahu wa ta'ala.